Predsedavajući predsedništva BiH Milorad Dodik danas je bio jasan da napušta sjednicu Saveta za implementaciju mira jer nisu ispunjeni uslovi za njeno održavanje, odnosno nije istaknuta zastava Republike Srpske. Podsjetio je prisutne da je Bosna i Hercegovina po ustavu državna zajednica sastavljena iz dva entiteta i da je Republika Srpska njen dio. Iz toga proizilazi sva kasnija postavljenje strukture organa Bosne i Hercegovine. Znači, pa čak i ono što ovi kažu iz OHR-a da Republika Srpska kao navodno ne može da izađe iz Bosne i Hercegovine. Nije. Bosna i Hercegovina dala Republiku Srpsku, nego Republika Srpska dala Bosnu i Hercegovinu. I kad počnemo da tako to tumačimo, jer član 3 kaže da je Bosna sastavljena od dva ravnopravna entiteta i navodi Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku, onda ćemo moći mnoge stvari ovdje da postavimo. Ovakav potez Dodika iznenadio je i druga dva člana predsjedništva BiH, Šefika Džaferovića i Željka Komšića, kao i prisutne članove delegacije Upravnog odbora PIK-a. Za Džaferovića to je bespotreban potez. Da to na svoj način predstavlja i povredu ugleda Bosne i Hercegovine, a i povredu i na neki način uvredu i za same članova Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira. Komentarišući napuštanje sastanka, visoki predstavnik u BiH Valentin Incko rekao je da je zakon jasan i da u institucijama BiH može stajati samo državna zastava. To je taj zakon i nema drugog. Mi smo izrazili spremnost o tome da smo i dalje otvoreni za saradnju sa svim članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Inače, članovi PIK-a danas su usvojili kominike. Rusija ponovo nije bila saglasna sa sadržajem tog akta, zbog čega je izdvojila mišljenje. Zamjenik visokog predstavnika Denis Hen naveo je da je upravni odbor PIK-a i na dvodnevnom sastanku posticao političke lidere da se odmah uključe u konstruktivan dijalog kako bi se omogućilo formiranje vlasti i kako ne bi došlo do blokade institucija. Od nerešenih problema PIK je ukazao i na nerešene odluke sudova, pogotovo presude u slučaju Sejdić-Finci te blokade izbornog sistema u Mostaru.